odbranu evropske titule na šampionatu u Glazgovu za 7 dana, srpska rekorderka u skoku udalj, članica Novosadske Vojvodine Ivana Španović, najavila je pobedom na 4. Srbija Openu u Beogradu, najboljim rezultatom sezone i drugim svetskim ostvarenjem u dvorani ove zime, 6 metara 92 centimetra. Istovremeno, to je po atletskim tablicama bio i najbolji rezultat mitinga, vredan 1200 bodova. Uz pobednički skok daljinama 6,90 i 6,91, Španovićeva je potvrdila odličnu formu i spremnost da odgovori na izazove evropskih vrednosti posle povrede koja joj se minulog leta isprečila na putu ka pobedničkom postolju na otvorenom. Drugo mesto osvojila je evropska juniorska šampionka na otvorenom Milica Grdašević skokom 6 metara 51 centimetar, samo 1 centimetar kraćim rezultatom od njenog najboljeg ostvarenja. U generalnom plasmanu Milica je osvojila 5. mesto. Zadovoljna sam i s onim zvaničnim rezultatom, ali zadovoljna sam sa serijom koja sam generalno napravila na današnjem takmičenju i to je negde pokazatelj da sam na onom nivou na kom treba da budem uvek pred veliko takmičenje. Tako da uvek sam srećna kada nastupam pred domaćom publikom i jednostavno moja želja bila da ovo takmičenje u Beogradu bude posljednje takmičenje pred evropsko prvenstvo, tako da ostaje mi samo da kažem nešto od čega ne mogu da pobegnem, a to je da jesam spremna i da ću učiniti sve da se u Glazgovu pojavim još spremnija i da uradim sve što mogu da se približim rezultatu iz Arene 2017. i da odbranim titulu prvakinje Evrope. Između Ivane na prvom i Milice na 5. mestu generalnog plasmana u konkurenciji 150 učesnika iz 15 zemalja smestila su se trojica kuglaša svetskog formata. Pobedio je bosansko-hercegovački reprezentativac Mesut Pezer daljinom 20 metara 99 centimetara, što je novi rekord mitinga, trenutno 8. rezultat u svetu, 4. u Evropi ove zime. Asmir Kolašinac na drugom mestu hitnuo je kuglu do 20,34, dok je Hrvat Stipe Žunić 2 cm kraćim rezultatom od Kolašinca bio 3. Zadovoljan sam svojom formom i možda i ovo dobro da kažem, imaću veću želju da bacim upravo u Glazgovu. Neću imati pritisak bilo kakav, jednostavno opušteno bacam i nadam se finalu. Finalu je onda već druga priča. Ko baci 21 metar, 20, 80, 20, 90, bit će u igri za medalju. Za to sam sposoban i nadam se da će se poklopiti. Po pravilu na srednjim prugama u konkurenciji domaćih takmičara pobeđuju atletičari i atletičarke iz Novog Pazara. Ovde su odličnu formu potvrdili i pobedama u međunarodnoj konkurenciji. Najpre je Amela Terzić pretrčala 1500 metara za 4,20,71. Za ubedljivu pobedu ispred Rumunke Florine Pjerdevara i Mađarice Bolgarke Mogor. Da bi Elzan Bibić posle odličnih izdanja na duplo dužoj deonici oduševio publiku koja je ispunila tribine hale na Banjici do poslednjeg mesta. Naime, Bibić je taktički vođstvo prepustio Dancu Niku Jensenu koji je u Beogradu istrčao lični rekord. Da bi u poslednjem krugu, praktično u ciljnoj ravnini, pojačao Bibić tempo i pobedio rezultatom 3 minuta 43 sekunde 22 stotinke. Treći je bio Bugarin Mitko Cenov. Bio je plan da probijemo tu granicu ispod 3,40, međutim, kada sam prošao 1000 metara video sam da je to malo teže ostvariti, pa sam posle prolaza na 1000 metara malo taktizirao i išao sam na plasman, to jest na pobedu. Na kraju sam uspeo da ostvarim ono što sam želeo, pobedio sam sa solidnim rezultatom 3,43. Ova trka mi je dokaz da sam u odličnoj formi, samo treba sačuvati zdravlje i nastaviti ovim tempom. U konkurenciji vrednoj kontinentalnog šampionata sa evropskim šampionom u dvorani i vice šampionom na otvorenom Šveđaninom Mihelom Tornesom kao izazovom, Strahinja Jovančević imao je odličnu seriju skokova udalj. Pobedio je skokom 7 metara 85 centimetara, 18 centimetara boljim rezultatom od Šveđaninovog. Moram takođe da se puno zahvalim Goranu Obradoviću, pre svega to je jedan neverovatan čovek, ali poznavalac tehnike skoka u dalj koji mi je mnogo pomogao da meni i mom treneru, to jest ocu Miloradu, da napravim ove rezultate i nadam se u Glazgovu da ću pokazati koliko vredim. Nade su mi da uđem u finale, a u finalu može svašta se desi, tako da jurim finale, pa posle ćemo vidjeti šta će biti. U ovom pregledu ostvarenja srpskih takmičara sa spiska selektora Edina Zukovića za šampionat u Glazgovu izdvojili smo i pobedu italijanskog atletičara Luke Trgovčevića u memorijalnoj trci Borisa Pisić na 60 metara prepone. Jedini je išao brže od 8 sekundi, 7,97.
Trgovčević je inače dobio srpsko državljanstvo i bit će 9. srpski reprezent na evropskom prvenstvu. Mnogo mi je drago što mogu da trčim za Srbiju. To sam već i prošle godine pokušavao, ali sa Jafom je malo teško dobiti te papire koje trebaju, mislim, ali ništa, sad je sve okej i nadam se da ću imati neke dobre rezultate. Imam norme iz prošle godine, ali ove godine povredio sam se u januaru na početku sezone, zato tek sad ulazim u formu, vidjet ću. Od ostalih disciplina u ovom zbiru informacija sa Srbija Opena izdvojit ćemo skok za pobedu Jasmina Halilija preko letvice na visini 216 cm i ubedljiv trijumf jednog od najboljih srednjeprugaša na planeti, Zeničanina Amela Tuke na 400 metara u vremenu 47 sekundi 40 stotinki. Aleksa Kijanović bio je treći. I na kraju pobednički par u sprintu. Milana Tirnanić je 60 metara pretrčala za 7 sekundi 42 stotinke, 5 stotinki brže od Bugarke Ine Eftimove, dok je u muškoj konkurenciji za 4 stotinke Turčin Aykut Ay bio brži od našeg surekordera Aleksa Kijanovića. Ay je stazu trčao za 6,79. Na putu u Glasgow će 9 srpskih takmičara, Ivana Španović i Milica Gardašević u skoku udalj, sprinteri Milana Tirnanić i Aleksa Kijanović, kuglaš Asmir Kolašinac, Maja Ćirić na 400 metara, srednje prugaši Amela Terzić i Elzan Bibić i konačno Luka Trgovčević na 60 metara sa preponama.